Srbija ima i potpuno snabdevanje gasom i rezervne varijante. Dopunili smo Banatski dvor, svi prazne ta skladišta, mi eto punimo. Cena se neće menjati, vlada Republike Srbije je donela uredbu koja praktično omogućava da se do kraja maja ne poveća cena gasa. To sad više ne priča Srbija gas ili ja, to je formalno državna politika. Razliku u nabavnoj ceni gasa u odnosu na uvoznu cenu će nadoknaditi ili vlada Republike Srbije, odnosno budžet, ili Srbija gas putem ili zaduživanja, što je već slučaj u budžetu Republike Srbije, ili eventualno izdavanjem korporativnih obveznica u saradnji sa Ministarstvom financija i Narodnom bankom Republike Srbije. Tako, nemojte da brinete, imamo dovoljno novca, imamo dovoljno rezervnih varijanti za slučaj neke krize i nećemo imati nikakav problem sa snabdevanjem gasom.